Kao što znate, Haški međunarodni sud za ratne zločine započeo istragu o vama. Ako vas to svjetsko tijelo optuži, kakav će to učinak imati na vaše sposobnosti kao pregovarača za vaš narod? To je međunarodni sud i nije nešto ozbiljno. Jasno je da mi imamo sve demokratske ustanove. Sve ono što sam izjavio bilo je sasvim javno i nitko me ne može optužiti za zaštitu građanskih interesa moga naroda koji me je sam izabrao. Smatram da je to dio pritiska koji međunarodna zajednica čini na srpsku stranu kako bi nas prisilila na prihvaćanje nečega što je sasvim neprihvatljivo. Jednostavno ne priznajmo taj sud jer je osnovan na diskriminatornim načelima. To je protusrpski sud. Dakle, ako vas optuže, potpuno ćete ignorirati odluku tog suda. Svakako nećemo surađivati s takvim sudom.